Prošle puta. Op, ti ćeš jebote. Pazi. Ili još će te gađa pamet. Prošle puta. Up. Sine, stop. Ovo radi. Stanemo da vidimo da ide. Bravo. Konjić. Sine, tuda, pravo. Tuda? Ovdje bre. Nećeš tamo. Jak. Pa lijepo. Desno. Kakav tajming je, ba. Sine, ovdje se spustiti. Hop, haha. Hopa. Op, ti ćeš jebote.
Ali, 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 ali. Tu. Opa, opa. O, Idi bre čovječ. Oh, shit. Idu li? Dadni mu ga onda. Opa. Duboko. Yep. Oh.
Oj. Pazi kids. Ti izolete samo tako. Pazi! Ili uopće te gađa kamer. Idioti je vi.